Republika Srpska spremna za izgradnju mreže autoputeva. Vlada Republike Srpske dogovorit će u naredne 2 do 3 sedmice detalje ugovora sa austrijskom kompanijom Alpina o izgradnju autoputeva u Republici Srpskoj. Vlada će iz vlastitih, ali i kreditnih sredstava Evropske banke za obnovu i razvoj završiti dionicu puta Banja Luka Gradiška i dati je na upravljanje austrijskoj kompaniji koja će zauzvrat do kraja 2014. godine izgraditi dionice puteva Novi Grad Bijeljina i Banja Luka Šipovo. Austrijanci su dostavili svoju računicu uz precizne rokove izgradnje mreže autoputeva, čija ukupna dužina je 427 km. Za 2 do 3 sedmice Alpina treba da dostavi ponudu o dužini koncesije. Prema domaćim zakonima, koncesija se može maksimalno izdati na period od 30 plus 15 godina produženja. Osnovni cilj je da vlada isfinansira izgradnju autoputa Banja Luka Gradiška, da taj autoput da kompaniji koja preuzima obaveze da izgradi put, ove puteve koje sam rekao, na korištenje i upravljanje, a da njihova obaveza zato što dobijaju na korištenje i upravljanje, izgrade te puteve, angažujući vlastita sredstva, to znači da vlada ne bi dodatno izdvajala novac, ni Republika Srpska, i sve da bude gotovo do 14. godine. Premijer je uvjeren da će do kraja mjeseca vlada Republike Srpske imati ugovor sa Alpinom. Za njega je važno da Republika Srpska neće davati svoja sredstva za izgradnju autoputa Banja Luka Gradiška, Novi Grad Bijeljina i Banja Luka Šipovo. Ja sam uvjeren i veoma sam blizu tog sporazuma sa Alpinom da ćemo do kraja ovog mjeseca imati taj ugovor, i ono što mene raduje, a znam da Alpina sve svoje poslovne operacije širom Europe i u drugim zemljama van nje radi u bliskoj saradnji sa Deutsche Bankom, koja će najvjerovatnije biti i banka koja je jedna od banaka koja će prati njihove poslovne aktivnosti ovdje. Iz vlade kažu da za ove poslove sem Alpine ima još zainteresovanih, a među njima se pominju kompanije iz Italije, Mađarske i Izraela.